A normalno, to nije lako. I zato i vidjet ćemo i četvrta tačka koju je spomenuta jeste strpljivost. Dakle, ovdje kada govori, kaže pozivati mudro i strpljivo, to jeste da znamo da uvijek u svakom dijelu morat ćemo biti strpljivi i morat ćemo biti spremni da vremena provedemo da bi nekome te neke stvari pojasnili. I to je vidljivo iz života Allahovog poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Koliko je vremena proveo pozivajući neke pojedince u islam. Godine su trebali da određeni ljudi koji će biti velikani ovoga umeta, ashabi, da se odazovu Allahovom poslaniku sallallahu alejhi ve sellem. Nisu svi bili kao Ebu Bekr, koji je radijallahu anhu na prvi poziv se odazvao Allahovom poslaniku sallallahu alejhi ve sellem. Omer se nije odazvao na prvi poziv. Trebalo je neko vrijeme. Neki su primali islam tek nakon što je Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem učinio hidžru. Dakle, neki su se borili dugo godina protiv Allahovog poslanika sallallahu alejhi ve sellem, ali su primili islam, poput Ebu Sufjana i drugih ashaba radijallahu anhum. Dakle, to nam govori i taj moment iz života ashaba nam govori isto da su nekima ljudima treba godine i godine rada, ali ne treba čovjek, poznavajući da islam se temelji na milosti i samilosti prema drugima, odustajati i nadat se uvijek i upućivati Allahu dove da uputi te koji još uvijek se ne žele odazvati i vratiti Allahu uzvišenom.